UNESCO svakog 10. novembra organizira obilježavanje Svjetskog dana nauke za mir i razvoj. Datum koji naglašava svijest o ulozi i važnosti nauke u svakodnevnom životu za unapređenje društvenog standarda. Brojni su zadaci i zahtjevi pred naučnicima danas, pogotovo u dijelu klimatskih promjena, pa i razvoja modernih tehnologija, istraživanju svemira, pronalaženju lijekova. Kako naši naučnici odgovaraju na ove izazove, koji su njihovi naredni koraci u iznalaženju potrebnih društvenih rješenja u minutama pred nama. U studiju su profesor Nevzet Veladžić, prorektor za naučno-istraživački rad i međunarodnu suradnju pri Univerzitetu u Bihaću i uvažena profesorica Azra Skender, predsjednica Savjeta za nauku pri Ministarstvu obrazovanja, nauke, kulture i sporta Unsko-sanskog kantona. Prije svega, dobro vam večer, zahvalno za vrijeme u našoj emisiji Nedjeljom zajedno i sretan dan nauke. Hvala, dobro večer. Dobro večer i vama i vašim gledateljima i hvala što ste nas pozvali. Meni će biti zadovoljstvo da pričam o ovoj temi koja i po vašim riječima prije emisije sigurno zaslužuje daleko više pažnje nego možda kroz 15-20 minuta razgovora u našoj kulturno-zabavnoj emisiji, no da počnemo malo rasterećenije. Čitav svoj dosadašnji život vi ste posvetili nauci. Šta za vas to znači? Kako je biti zapravo naučnik? Evo, za početak, profesorice Skender. Da, evo i profesor Veladžić i ja imamo puno godina iskustva u ovim vodama. Ja sam evo više već od 20 godina na univerzitetu, bavim se naukom i to je jedan zaista veliki posao za nas. Ljudi koji rade na univerzitetu imaju pored te nastave veliku odgovornost da se bave naučno-istraživačkim radom. I to, da vam kažem, ne može svako da radi. Morate biti ambiciozni, morate biti entuzijasti u svom poslu, morate voljeti da radite, jer pogotovo u biotehničkim naukama u kojima sam ja, zahtjeva puno terenskog laboratorijskog rada. I ako ste uz to još i žena, pa onda idete na teren, to su ekspedicije, morate raditi kad niko drugi ne radi, pišete svoje radove tokom noći da bi preko dana radili ono sve što drugi ljudi normalno rade. I mislim da preko 20 godina tog rada na onima koji to vole ne ostavlja loš trag, nego mislim baš naprotiv tome stvara se sve više i više želja. Tim iskustvom mi u stvari dobivamo još veću želju za radom i želimo prenijeti svu tu energiju na mlađe kolege koji također žele da se bave ovim pozivom. Evo, uvaženi profesore Veladžiću, vi ste u svakodnevnim aktivnostima na putu, pa i naš često i rado viđen gost na TV ekranima, promoviramo, odnosno komentarišemo političke i sociološke okolnosti u Bosni i Hercegovini i van nje. Također, svoj dosadašnji profesionalni život, razvoj ste posvetili nauci. Kako zapravo vi komentarišete svoje početke, pa evo i sad trenutne funkcije? Ma, kad gledam unazad, dakle, to je opredjeljenje koje u određenom periodu života čovjek se okrene kao svakoj drugoj kvalifikaciji. Ono što Azra rekla, mora postojati ljubav, moraju postojati određene predispozicije da određeni posao radite. I u svakom slučaju jedan marljiv, uporan rad i zasigurno će biti rezultati. Ono što želim naglasiti jeste da, ovo što ste rekli, prisutan u svakodnevnom životu i tako dalje, svijet u kojem mi živimo, ovaj današnji, je oblikovala nauka. I kao što je oblikovala i onaj prethodni, prethodne generacije, i kao što će oblikovati i buduće generacije. Dakle, bez nauke, ono što ste u prilogu uvodnom rekli, zaista ne možemo govoriti o egzistenciji
civilizacije jedne. I u tom kontekstu stvori se poseban poriv kod čovjeka, dakle, da istražuje taj svijet. Naravno, pošto je nauka jedan vrlo širok pojam, neko se opredeljuje prema prirodnim naukama, neko prema društvenim, neko prema medicinskim i tako dalje, ali sve zajedno to je nauka. I zbog toga, iz tih razloga je UNESCO 2001. godine proglasio 10. novembar danom nauke, a već 2002. godine organizirao prvu, hajmo reći, proslavu tog dana nauke. Kada govorimo o nauci i svakodnevnom životu, da li naučnici mogu oblikovati svakodnevnicu posebno danas u područjima sukoba, govorimo o Gazi, Ukrajini, mislim da je to jedna od važnijih tema. Globalni mir je suštinski prijeko potreban u jednoj jako teškoj situaciji u kojoj se danas nalazimo. Da, može oblikovati s tim da nauka nema poluge, političke poluge. Nauka može oblikovati, dakle, određenu vrstu ubjeđenja o ispravnosti i neispravnosti određenih postupaka. Nauka je oblikovala i političke i pravne sisteme kojima danas živimo. Prije su bili drugačiji politički i pravni sistemi. Prema tome, ono sve što danas uživamo je rezultat nauke. I u tom kontekstu pogrešno bi bilo razumijevati da li može nauka da prekine rat. To je definitivno pogrešna teza, jer nauka nema alat ni da počne ni da prekine. Ali može dati svoj doprinos u kontekstu procjenjivanja onoga što je ispravno za civilizaciju, za narode, za određeno društvo, kako na globalnom, planetarnom smislu, tako i u lokalnom smislu. Evo, kada govorimo upravo o lokalu, profesorice Skender, mi smo suočeni sa migrantskom krizom, sa klimatskim promjenama, mada se istim zapravo krizama suočavaju i mnoge zemlje u regionu pa i u svijetu. Da li mi kao univerzitet u Bihaću, kao profesor ili uposleni pri univerzitetu u Bihaću, naučnici, isto možemo djelovati na takve krize? Jesmo li u proteklom periodu, pa i sada? Da, naravno, na univerzitetu u Bihaću postoje profesori, asistenti, odnosno naučni radnici koji se bave različitim vidovima naučno-istraživačke djelatnosti koje su upravo vezane za ovu tematiku koju ste vi sada naveli. Kolege sa društvenih humanističkih nauka, znam da imaju par projekata koji su vezani za migrantsku krizu, vezano za Unsko-sanski kanton, s pedagoškog fakulteta, ekonomskog ja i sa pravnog fakulteta, naravno. Na biotehničkom fakultetu i fakultetu zdravstvenih studija postoje vrlo vrsni naučnici koji se bave istraživanjem u domeni poljoprivredne proizvodnje, onečišćavanja voda i slično, kao jedan vid borbe, odnosno naglašavanja analize svih onih promjena koje se dešavaju u našem okruženju zbog izvjesnih klimatskih promjena. Tako da sigurna sam imamo ljudi koji rade, samo ih treba istaći. Naravno, ova emisija kao što je vaša i nadam se da će biti još više, da će se istaći svi ti ljudi koji marljivo rade u domeni naučno-istraživačkog rada. I mislim da će u narednom periodu i Univerzitet u Bihaću malo više prepoznavati naučno-istraživački rad onih koji se zaista time bave. Mislim da i novi menadžment na čelu sa novim rektorom, evo, mislim, nadam se i gotovo sam sigurna da će napraviti značajne pomake s obzirom da je u toku pravljenje više od 30 novih pravilnika koji neki će biti vezani i za naučno-istraživački rad, tako da ćemo sigurno organizirati zajedno sa Savjetom za nauku i ministarstvom, organizirat ćemo u cilju popularizacije takvog rada, da se vide svi ti projekti u javnost, da izađu, da se ljudi koji bave time da se pohvale i istaknu oni koji su najbolji. Svakako promoviraju u društvenoj zajednici. Izvrstan zapravo uvod za moje naredno pitanje za uvaženog profesora i prorektora upravo Ureda za naučno-istraživački razvoj i međunarodnu suradnju. Kakve aktivnosti se realiziraju i što je možda važno za spomenuti kada govorimo o tom uredu? Dobro, ured obavlja one redovne poslove koji su mu u opisu posla i prije svega
radimo na poslovima mobilnosti studenata koji je zaista aktivno i odlazeći i dolazeći. Tu imamo svake godine povećan broj i to je ono što me raduje, jer to je jedan od standarda koje je treba zadovoljiti. Trenutno smo u postupku izrade strategije o internacionalizaciji univerziteta, jedan od nužnih akata za reakreditaciju visokoobrazovne ustanove, prije svega mislim na Univerzitet u Bihaću. Također radimo na određenim pravilnicima kao što je i pravilnik o naučno-istraživačkoj djelatnosti. Mislim, to su dakle sve zaista redovne aktivnosti koje mi radimo i mislim ne treba mi posebno isticati kao nešto što se dešava, jel? To su stvari koje bukvalno treba da univerzitet jedan ima. Naravno da se radi na njihovom progresu, da što više zapravo mladih studenta. Da, ono što je vezano za nauku, dakle što je u zadatku na neki način Ured za naučno-istraživački rad jeste pokušati motivirati što više akademskog osoblja da pored onog transferiranja znanja koje je u opisu posla svakog od nastavnika, da se bavi i produkcijom znanja, a to je pisanje. Dakle, u tom segmentu su određene djelatnosti. Istraživanjem, analizom. Istraživanje, bez istraživanja, pisanja, dakle, ne možemo govoriti o nauci, jer u prvoj varijanti govorimo o transferu znanja, a u drugoj o produkciji znanja. A produkcije nema bez istraživanja, propitivanja, pisanja i tako dalje. Upravo na ovom putu radi i Savjet za nauku osnovan 2022. godine. Profesorice Skender, vi ste predsjednica zapravo tog savjeta i neke od ciljeva koji ste najavili kroz svoj plan i program rada jeste strategija razvoja nauke i uspostava registra naučnih radnika i institucija. U čemu se zapravo radi i koliko je to zapravo važno za naučnike? Da, samo još niste spomenuli zakon o naučno-istraživačkoj djelatnosti Unsko-sanskog kantona koji je donesen prije neke 2-3 godine, prije toga nije postojao. Time samo naglašavamo stvari koliko je taj segment bio zanemaren na našem kantonu, jer Ministarstvo obrazovanja jeste i Ministarstvo i nauke. Međutim, sve do donošenja ovoga zakona nije se moglo ozbiljno razmišljati o nekim strateškim dokumentima. Upravo ovim zakonom je predviđeno i postojanje strategije i savjeta za nauku. I mi kada smo već na prvim sjednicama diskutovali o onome šta treba u stvari, od čega sve treba da krene, to je jedna dobra strategija. Mi smo tu inicijativu proslijedili tadašnjem ministru u toku. Koliko smo mi već u savjetu, ovo je već treći ministar obrazovanja i onda znate kako su tu nekad poteškoće. Dođe, smijeni se jedan ministar, dođe drugi, pa onda dok mi objasnimo sve šta kako treba, pa jednu inicijativu, drugu inicijativu, onda dođe sljedeći ministar. I tu su malo došlo do nekih zastoja. Evo, 10 mjeseci nismo imali sjednice savjeta, upravo zbog tih nekih problema oko članstva, nekih članova savjeta. Tako da evo, tek u oktobru prošlog mjeseca smo imali našu sjednicu nakon 10 mjeseci. I neophodna je ta strategija kao strateški dokument da kojom će se sve u stvari predvidjeti i na osnovu koje će se moći onda raditi u narednih 4-6 ili koliko već godina na strategija putak za bude. Rad, da. Tako je za taj rad. A naravno i registar naučnih radnika je potreban. Mi smo već na savjetu prije godinu i pol dana donijeli, pripremili takav pravilnik o uspostavljanju registra naučnih radnika gdje bi na jednom mjestu bili podaci o svim naučnicima koji djeluju na području Unsko-sanskog kantona. To nisu samo naučnici na univerzitetu, iako je najveći procenat ljudi koji se bavi naukom na univerzitetu, ali ima i izvan univerziteta, tako da bi ministarstvo na jednom mjestu imalo podatke o svim ljudima koji se bave naukom, koje su to institucije i naravno problem je u nepostojanju instituta za nauku, ali nadam se da će i to uskoro biti na tapetu, jer koliko znam, evo, formljena je nova komisija koja radi na elaboratu za uspostavljanje instituta.
koje ćemo imati za nauku. Važno je kazati da je svakako nauka jedna od najvažnijih faktora prosperiteta i razvoja društva. Počelo se ulagati posljednjih godina u nauku. Prošlogodišnjim budžetom predviđeno je od strane vlade Unsko-sanskog kantona i resornog ministarstva nauke 120.000 konvertibilnih maraka. Kazali ste ove godine 150.000 konvertibilnih maraka. Da li je to i koliko zapravo približno onoj statistici od 0,2% budžeta usmjerenom ka nauci? Pa to je daleko manje od predviđeno zakonskim aktima, ali za početak, evo, prošle godine to bilo 120.000 maraka, bilo je dosta prijavljenih kandidata, dosta je kandidata i dobilo finansijsku pomoć za sufinansiranje naučnih projekata za istraživanje u svojim magistarskim i doktorskim disertacijama i za izdavanje publikacije udžbenika i naučnih knjiga. Tako da ove godine evo i više i mislim da je u svakom slučaju to jako dobar odgovor ministarstva i mislim da će svake godine biti sve veći i veći iznos. A kao što je spomenuo i prorektor Veladžić, međunarodna saradnja je također jako bitna. U toj međunarodnoj saradnji mi uspostavljamo kontakte sa naučnicima u inostranstvu, pravimo projekte međunarodnog karaktera, znate, univerzitet, odnosno naučnici, oni troše, ali oni zarađuju. Mi možemo povlačiti sredstva iz međunarodnih fondova, tako je, kroz Erasmus projekte možemo dobivati jako vrijednu opremu za istraživanje i mnogi profesori su već i uspjeli u tome. U zadnjih 10 godina dosta sredstava je došlo tim putem, tako da mogu slobodno reći da mi dosta tih novaca i opreme donosimo ovom kantonu, a uvijek je dobro da ministarstvo stoji iza nas, tamo gdje treba pomoć sa sufinansiranjem, pogotovo mlađih naučnika. Znate, vi da bi završili vaš magistarski rad ili doktorat, neki ljudi podižu kredite. To su iznosi samo za školarinu preko 20.000 maraka plus troškovi laboratorijski ili terenski istraživanja. To su iznosi do 50.000 maraka. I uglavnom mi to sve sami snosimo. Nekad pomogne federalno ministarstvo, nekad univerzitet je to prije bio, sad baš i ne, tako da uglavnom... Veoma samo važna tema, evo, profesor Veladžiću. Ja ću samo da se nadovežem na ovo ulaganje. I sociološki, molim vas, ali kao čovjek koji je na funkciji sada... Neću sociološki, više ću ovako kritički nastupiti. Pazite, nema nauke bez novca. To mora biti svakom jasno. Ako uporadimo dakle samo izdvajanje u Evropskoj uniji koja su, pa napravimo komparaciju sa Bosnom i Hercegovinom, onda ćete vidjeti gdje stojimo. Isto tako možemo uporediti rezultate Evropske unije ili zemalja u Evropi ili zapadnih razvijenih zemalja i nas, onda dobijemo taj rezultat. Pojedine ekonomije dakle baziraju svoj ekonomski prosperitet na temelju inovacija, kao što je Švajcarska ili Švicarska. Prema tome, kad vidite ulaganje u Švicarskoj, onda ćete vidjeti da je kod nje, čini se, 3,7 BDP-a. Najveće izdvajanje je Izrael. Ima 4,7 ili 8% od njihovog BDP-a. Onda imamo Južnu Koreju, imamo Japan, imamo Kinu. I dakle, produkcija inovacija u tim zemljama je najveća. U Bosni i Hercegovini, zapravo u federaciji, baratam s tim pojmom, činim se 0,18. Onda se spuštamo na naš kanton gdje kažemo 0,2%, je li tako? I ok je, u zadnje 2 godine dakle imamo kontinuitet izdvajanja za nauku za razliku od prethodnog perioda gdje nismo imali nikakva izdvajanja i gdje zapravo naučni radnici snalaze se sami da li putem određenih projekata koji su financirani iz Evropske unije, gdje ne možemo nikakvo učešće u takvim projektima osigurati. Dakle, snalazili smo se na razne sponzorstva, poznanstva. Upravo tako. E sada, ako govorimo o ozbiljnom razvoju produkcije znanja, onda moramo govoriti o ozbiljnom ulaganju u nauku. To zahtjeva jedan potpuno ozbiljni pristup i od strane akademskog osoblja, prije svega mislim na univerzitet, ali bogom i od strane osnivača, odnosno ministarstva, gdje imamo osobu koja je zadužena za visoko obrazovanje, ali tu je nekako i nauka, znate. Nemamo, dakle,
odjel kao što to imaju neka druga ministarstva koja se bavi naukom. E sada, naravno, ja razumijem probleme u određenim ministarstvima. Nije to samo naš kanton, svi su od kantona otprilike tu preslik jedan, ali u svakom slučaju vraćam se na onu tezu. Ako želimo veliku produkciju, onda moramo potpuno promijeniti pristup prema nauci, promijeniti način institucionalne podrške i način kako ulažemo u nauku. I standardi normative također. Da. I to ja želim napomenuti. Da, to je sam ja kritički, ali definitivno vidim to tako. To bi zapravo trebalo biti moje posljednje pitanje. Naravno. Ovdje, koje su najnužnije reforme u naučnim oblastima, šta bi naučnicima najviše zapravo pomoglo? Evo, profesor Skenzar. Konkretno na Univerzitetu u Bihaću mi imamo problem, recimo, što profesori drže nastavu, opterećeni su normom. Dakle, vi morate zadovoljiti tu normu u nekakvom sedmičnom broju sati. Ako nemate dovoljno, onda osim jednog predmeta morate dva, tri, pa se desilo recimo ove godine i prošle godine profesori drže po 10 predmeta u toku jedne akademske godine. Tu se znatno narušava kvalitet i nastave. S druge strane, ograničava takvog jednog profesora da se više bavi naučno-istraživačkim radom, jer je zamišljeno da se mi više bavimo naučno-istraživačkim radom i da iz tog iskustva inovacija koje u stvari stvaramo, dobivamo nove informacije, na toj nastavi prenosimo na studente. A ovako smo više zaokupirani nastavom, pa recimo čak ove godine imamo situaciju da redovni profesori moraju držati i vježbe kako bi imali tu normu u sedmičnom, mjesečnom ili semestralnom smislu, a naučno-istraživački rad je znatno zanemaran. Tako da mislim da je prvenstveno potrebno raditi na izmjeni, odnosno donošenju novih standarda i normativa u visokom školstvu i naučno-istraživačkom radu, da se taj broj sati za nauku poveća, a da se ovaj nastavni rad, pogotovo kod redovnih profesora koji već imaju 55-60 godina, da se oni malo oslobađaju nastave, a da više idu u ovom smislu novih naučno-istraživačkih projekata, uvođenje mladih kolega u taj naučno-istraživački rad, jer tako je recimo na nekim drugim univerzitetima. Ako nema neke, čak i ne postoji norma u nastavi na nekim univerzitetima, nego predaješ svoj predmet za koji imaš izbor u zvanje, a ono ostalo je naučno-istraživački rad, tako da bi se time dalo malo više na značaju i da se vodi računa i o nagrađivanju onih koji su najbolji, jer to mjesto univerziteta na svjetskoj ljestvici univerziteta itekako je vrlo važan faktor, taj naučno-istraživački rad, koliko ljudi na tom univerzitetu objavljuje kvalitetne naučno-istraživačke radove u visokoreferentnim časopisima, a to je sve u stvari kvantificirano kroz broj citata. Koliko je naš neki rad u kvalitetnom časopisu citiran, 500 puta, 600 ili 1000 puta, naravno da cijeli univerzitet od toga ima koristi. Univerzitet se penje na ljestvicu više, na mjesto više na toj ljestvici, u stvari zbog vrijednih radnika u nauci koji to rade. Dakle, sve to može biti motivacija za bolje, više, jer možemo više. Međunarodna saradnja također i ovo što smo rekli, strategija o razvoju nauke i popularizacija nauke također. Evo, profesor Velačić, čuli smo uvaženog profesora Skender. Vjerujem da ste saglasni sa većinom ovih promišljanja. Da li rektorat čuje ovaj impuls ili da li će raditi također? Često mi razgovaramo o svim ovim stvarima. Kolegica Adra vrlo konkretna navela stvari koje na neki način guše naučno-istraživački rad, guše nastavnika, akademsko osoblje i tako dalje. Ako bi nekako htjeli to poredati u neki kontekst šta je to sve, dakle, pored ovoga konkretnog formalnog dijela, kad govorimo o pravilnicima ili normativima i tako dalje, mi moramo dakle gledati ono što je do nas. Povjerenje, dakle, naučnici ili znanstvenici moraju izgraditi povjerenje u javnosti. S druge strane, imamo ova ulaganja koja smo govorili da mora se pristup prema nauci promijeniti ukoliko želimo veću produkciju.
institucionalna podrška nije samo deklarativna, nego ona mora biti i u onom realnom smislu da se osjeti, jeste. Onda ova promocija o kojoj je kolegica Azra rekla također vrlo značajna, konekcija nas sa realnim sektorom, onda imamo pored tih karakteristika da određeni profesori vrlo sporo se prilagođavaju novom digitalnom dobu. To je opet sad do nas. Dakle, i mi se moramo brže transferirati u smislu promjena. Često imamo u prisutno, ne samo ovdje u Bihaću, na našem univerzitetu, nego govorim o akademskoj zajednici u cijeloj Bosni i Hercegovini, da je na neki način brojni nastavnici ideološki zarobljeni u određenim političkim segmentima i nije problem u tome da vi negdje preferirate, nego ne morate biti torbari tuđi ideologija kao profesor, već možete dakle da određenu ideju nosite u sebi, da imate afinitet prema nekoj političkoj opciji, ali ne dakle da univerzitet bude mjesto gdje se proklamiraju određene političke ideje. I to se dešava, što na neki način sve zajedno guši jedan znanstveni ili naučni ambijent koji bi trebao da bude prisutan na nekoj visokoobrazovnoj ustanovi, ovdje mislim konkretno na naš univerzitet, ali slične pojave su i na drugim univerzitetima. Još puno toga ima pričati, ovo je živa tema i zaslužuje sigurno više možda nego ovih 25 do 30 minuta. Profesorice Skender, malo smo duže pričali nego je i predviđeno. Nadam se da će biti svakako prilike i ovo zaslužuje medijsku pažnju, ali nas već čekaju naredni gosti, tako da vam se zaista zahvaljujem na ovom jednom kvalitetnom razgovoru koji je imao zaista jedan fin početak i kraj sa ovim ciljevima. Ja se nadam da oni koji trebaju da čuju ovo, da zapravo i slušaju i da će u narednom periodu biti malo više pozitivnije stvari i rješenja za vas kao naučnike i zaposlenike univerziteta u Bihaću. U tom kontekstu ja vam se zaista zahvaljujem na razgovoru. Želim vam puno sreće i kvalitetnih rezultata. Profesorice Skender, profesore Veladiću. Hvala vama na pozivu. Hvala vama.